Pozdravite velikim aplauzom novu staru šampionku Srbije na 3000 metara stiplu Sanja Đoković Čačačak. Dobar troskok Aleksi Radinca, par Kragujevac, vidimo. Ove sezone 14-15 na šampionatu države za juniore, kada se je srebrnu medalju. Još malo Miloše, do kraja, jako! Kraja skroz Miloše, 8.58, ajmo. 9.1.38, liči rekord Miloša Maneševića, bravo.